Ako je suditi po konstituirajućoj sjednici lokalnog parlamenta SDA Sandžaka doktora Sulejmana Ugljanina će i u naredne 4 godine voditi opštinu Tutin. Verifikovani su mandati svih 37 odbornika, izabrani predsjednik i potpredsjednik Skupštine te sekretar Skupštine. Kuriozitet je da su na sva 3 mjesta izabrane žene. Za predsjednicu Skupštine Selma Kučević, potpredsjednicu Skupštine Zehra Dazdarević, a na mjestu sekretara Skupštine bit će Misala Hodović. Predstavnici stranke Pravde i pomirenja Muftije Zukorlića nisu učestvovali u glasanju, kao ni odbornici grupe građana Tutin na prvom mjestu profesora Bajra Gegića. Odbornici SDA Sandžaka, njih 18, i odbornik SNS-a Rade Petrović su glasali za navedena 3 prijedloga, ukupno 19 glasova, što je bilo dovoljno za prostu većinu. Odbornici Sandžačke demokratske partije su učestvovali u radu Skupštine, ali nisu glasali za ponuđene prijedloge. Lokalna skupština Tutina ima 37 odbornika. Danas je konstituisana vlast u opštini Tutin. Ja želim da se prije svega zahvalim svim građanima opštine Tutin koji su ukazali u velikom broju podršku ovoj stranci. Također želim da pozovem i sve ostale odbornike da se aktivno uključe u rad ove skupštine, jer naša želja je da se sve naše bitne odluke usvajaju konsenzusom, te da zajedno stvaramo i gradimo jednu bolju budućnost za opštinu Tutin i za sve njene građane. Na drugom poredu zasjedanju skupštine u novom sazivu će biti izabran predsjednik opštine, njegov zamjenik i pomoćnici. Treba izričito naglasiti da je konstituirajuća skupština Tutina bila potpuno mirna, bez ikakvih političkih tenzija.